Iako je decembra 2010. zamrznuto obavezno služenje vojnog roka, ostala je obaveza uvođenja u vojnu evidenciju mladića koji u kalendarskoj godini navršavaju 18 godina, a može se izvršiti u centrima Ministarstva odbrane uz ličnu kartu ili uverenje u državljanstvu ili izvod iz matične knjige rođenih. Majke se plaše, eto ode mi dete u rat. Ma koji rat? On je uveden u vojnu evidenciju, nije regrutovan. Ne šalje se na služenje vojnog roka. Ostala je i obaveza prijavljivanja promjene prebivališta. U roku od 8 dana, ako to nisu prijavili se, mi smo dužni, a podnosimo prekršajnu prijavu zašto ljudi plaćaju od 10 do 50 hiljada dinara. Kandidati muškog i ženskog pola koji u kalendarskoj godini navršavaju od 19 do 30 godina mogu se javiti na stalno otvoren konkurs za dobrovoljno služenje vojske u trajanju od 6 mjeseci, a za kurs rezervnih oficira potrebna je visoka školska sprema. Slijedi psihološko testiranje i besplatni lekarski pregledi. Kada sve to stigne, rezultati sa VMC-a, formira se rang lista, formiraju se kriterijumi po kom redu će koji kandidat i kada biti upućen na služenje vojnog roka. Kriterijumi su potreban broj vojnika, školska sprema, zdravstvena sposobnost i razlozi navedeni u prijavi. Postoje 4 uputna roka, a zahtjevi za martovski razmatraju se krajem januara. Vojnicima, pored zdravstvenog osiguranja, smeštaja, ishrane, odeće i obuće, sleduju i novčana primanja. Ono što je novina, to je da prva 3 mjeseca vojnice na služenju vojnog roka dobijaju vojničke te neke plate u iznosu od 10.500 dinara, u 4. mjesecu dobijaju 15.000, u 5. 20 i u 6. 25.000 dinara. Zašto je to urađeno? Imamo manjka vojnika na služenju, preopterećeni su. Plata inače vojnika, to me svi roditelji pitaju kolika je, ona je 30.000 dinara. Po služenju sugrađani stiču mogućnost zaposlenja u Vojsci Srbije i Ministarstvu odbrane, reference za zapošljavanje u Ministarstvu unutrašnjih poslova, agencijama za obezbeđenje, imaju mogućnost konkurisanja za aktivnu rezervu, dobijaju znanja i veštine korisne za život i rad i unapređuju se u negovanju tradicija. Informacije se mogu dobiti u Centru Ministarstva odbrane u Staroj Pazovi, nekadašnji vojni odsek, radnim danima od 8 do 13 časova ili na telefon 317-082 i u Inđiji ponedjeljkom i četvrtkom od 10 do 13 i na telefon 561-557.